kaže da je inflacija u Srbiji u prošloj godini bila manja od planirane, kao i da će u prvoj polovini 2010. ona biti ispod donje granice ciljenog raspona od 6 plus minus 2%. Ovo je dokument ovaj Međunarodnog monetarnog fonda ponovo konstatovao da je inflacija bila manja nego što je bilo originalno planirano, dakle svega 6,6%, da će najverovatnije inflacija u prvoj polovini ove godine biti ispod donjeg raspona. Kao što je poznato, raspon je 6 plus minus 2%. Šta više, upravo je statistika objavila podatak da je januarska inflacija, dakle potrošačke cene, iznosila svega 0,5%. To znači da je inflacija januar na januar svega 4,8%. Jelašić je najavio i da će se prilikom razgovora o Bečkom sporazumu sa bankama krajem ove nedelje ići na umanjenje njihove kreditne izloženosti za 20% u odnosu na kreditnu izloženost dogovorenu tim sporazumom prošle godine. Jelašić je objasnio da će to biti urađeno jer su banke povećale kreditnu izloženost u Srbiji 2009. iako je to bila teška godina.